Više od 100 mrtvih u razornom zemljotresu u centralnoj Italiji, teško razoren grad Amatrice u regiji Lazio. Ne stišava se bura zbog referenduma u RS-u. Bakir Izetbegović, Šefik Džafirović i Safet Softić od Ustavnog suda traže rješavanje spora između BiH i RS-a. Dodik ne odustaje, referenduma će biti. Nove nejasnoće, dan poslije sastanka lidera u federaciji i poruka o stabilnosti koalicije, SBB traži obustavljanje privatizacije državnog udjela u pojedinim kompanijama. Tema dnevnika, šta penzioneri u federaciji traže od federalne vlade i hoće li biti protesta. Gosti članovi izvršnog odbora Saveza udruženja penzionera federacije Ređo Mehić i Mustafa Trakić. Pratite treći dnevnik. Najmanje 120 osoba je poginulo, a stotine su povrijeđene u zemljotresu jačine 6,2 stepena po Richteru u centralnoj Italiji. Spasioci tragaju za desetinama nestalih. Bilans žrtava bi mogao biti i veći jer je u zemljotresu teško pogođenom gradu Amatrice bilo mnogo turista, rekao je premijer Matteo Renzi koji je poručio da je spašavanje preživjelih prioritet. U popodnevnim satima još jedan potres jačine oko 5 stepeni osjetio se u blizini Rima. Teško je razoren grad Amatrice u regiji Lazio. Gradonačelnik kaže da je nestalo pola grada. Zgrade su sravnjene sa zemljom, uništeni su putevi, srušeni mostovi. Ispod ruševina čuju se jauci i pozivi u pomoć. Spasioci se bore s vremenom i prioritet im je spasiti što više ljudi. Vjeruje se da je više od 100 osoba zatrpano pod ruševinama. Radimo neumorno. Izvukli smo muškarca koji je srećom preživio, ali su pod njim bili njegova majka i dijete za koje se nadamo da je još živo. O preciznom broju žrtava nije moguće govoriti jer nemamo potpune informacije. Možemo potvrditi samo da su svuda uništene građevine. Svjedoci katastrofe pričaju svoje potresne priče. Zemljotres je trajao veoma dugo. Kada je konačno stao, izašao sam iz kuće. Nikome ne bismo poželjeli ovo što smo doživjeli. Talijanski premijer Matteo Renzi poručio je da je u narednim danima prioritet spašavanje preživjelih. U doba potrebe Italija zna što treba raditi. Hajdemo se obavezati da nikoga nećemo ostaviti samog. Prihvatimo se posla jer u narednim satima možemo spasiti ljudske živote. Papa je otkazao govor koji je trebao održati na općoj audijenciji te se sa okupljenim vjernicima na trgu Svetog Petra molio za žrtve zemljotresa. Izražavam svoju duboku bol i suosjećanje sa svim ljudima koji žive u pogođenim mjestima i onima koji su izgubili svoje voljene. Duboko sam ožalošćen vijesću da grad Amatrice više ne postoji i da su među žrtvama i djeca. Brojni svjetski zvaničnici upućuju saučešće te nude potrebnu pomoć. Zemljotres je pogodio planinski dio centralne Italije, a bio je toliko jak da su ga osjetili i stanovnice Rima. Nedugo nakon prvog istu regiju pogodio je i drugi potres jačine 5,5 stepeni. Italija je jedna od seizmički najaktivnijih zemalja u Europi. Posljednji veliki zemljotres zabilježen je u Aquili 2009. kada je poginulo više od 300 osoba. Ne stišava se bura zbog referenduma u RS-u. Predsjedavajući predsjedništva BiH Bakir Izetbegović te članovi kolegija oba doma državnog parlamenta Šefik Džaferović i Safet Softić Ustavnom sudu BiH podnijeli su zahtjev za rješavanje ustavnopravnog spora sa Republikom Srpskom zbog odluke o raspisivanju referenduma koju je Narodna skupština Republike Srpske usvojila 15. jula. Traže donošenje privremene mjere i odgađanje referenduma do konačne odluke. Rečeno, učinjeno. Predsjedavajući predsjedništva BiH Bakir Izetbegović predao je zahtjev Ustavnom sudu BiH i tako pokrenuo spor protiv RS-a. U podnesenom zahtjevu ukazano je na kršenje ustavnih odredbi, ali i posljedice koje bi provedba referenduma mogla donijeti. Između ostalog, traži se da prvi korak Ustavnog suda BiH bude donošenje privremene mjere za odgađanje referenduma do konačne odluke o ovom pitanju. Ovaj predmet tiče se veoma bitne karike ustavno-pravnog sistema u BiH, ugrožavanje ustavnosti i zakonitosti rada najvišeg sudskog autoriteta u Bosni i Hercegovini. Krize ove vrste u državi itekako utiču na ocjenu i kredibilitet Bosne i Hercegovine kao države i kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Drugim riječima, sporna odluka izaziva takvu političku ustavnu i međunarodnu krizu da je kriza kao takva postala oblik nenadoknadive štete za državu. O istom pitanju Ustavnom sudu BiH stigla su još dva zahtjeva predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta BiH Safeta Softića i predsjedavajućeg predsjedničkog doma državnog parlamenta Šefika Džaferovića. U svojim zahtjevima gospoda Softić i Džaferović kao Ustavom Bosne i Hercegovine ovlašteni podnositelji zahtjeva traže da Ustavni sud BiH utvrdi da je odluka o raspisivanju referenduma protivna Ustavu Bosne i Hercegovine te da se kao takva stavi van snage. Predati zahtjevi za pravne eksperte nisu iznenađenje. Zakonom je, kažu, jasno propisano ko može pokrenuti ovakve sporove, a ako je suditi prema ranijim odlukama Ustavnog suda BiH, među kojima je i ona o neustavnosti 9. januara kao dana
interesa, realno je očekivati i odluku o odgađanju referenduma. Zatim bi onda Ustavni sud vjerovatno nakon organizovane javne rasprave gdje bi pozvao i predstavnike predlagača i predstavnike entiteta konačno donio odluku da li je provođenje referenduma u stvari jedna neustavna i nezakonita akcija. Uslijedit će ponovo nova odluka Ustavnog suda koja možda opet neće biti poštovana. Tako da se mi u stvari vrtimo u jednom krugu koji nema rješenja zato što to etnonacionalne politike ne žele godinama. Zahtjevi za poduzimanjem privremenih mjera obično se razmatraju po hitnoj proceduri, pojašnjavaju stručnjaci, ali nije poznato koliko ćemo čekati na konačni odgovor Ustavnog suda BiH na predate zahtjeve. Očekivana reakcija iz RS-a. Referendum o danu Republike Srpske će biti održan bez obzira na spor pred Ustavnim sudom koji je pokrenuo Bakir Izetbegović, poručili su predsjednik i premijerka ovog entiteta Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Reagovao je i član predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Referendum će biti održan, jasne su poruke iz Republike Srpske. Član predsjedništva BiH iz Republike Srpske Mladen Ivanić izjavio je da predsjedavajući predsjedništva BiH Bakir Izetbegović ne može sam u ime institucije predsjedništva pokretati pitanja ustavnosti, pa tako ni u slučaju odluke o održavanju referenduma o danu Republike Srpske. Zahtjev Bakira Izetbegovića Ustavnom sudu BiH novi je atak na Republiku Srpsku, istakla je Željka Cvijanović. Jadna je država koja se navodno brani gušenjem demokratije i sprečavanju referenduma. Ako je potrebno da svaki put kad smo napadnuti na taj način napravimo referendum ili ga organizujemo, ćemo to raditi. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović rekao je da će Izetbegovićev zahtjev za održavanje posebne skupštinske sjednice i poništavanje odluke o referendumu biti tretiran kao i svaka druga građanska inicijativa. Kako će se odnositi po tom pitanju? Kao i prema svakoj drugoj građanskoj inicijativi. A najavljeni referendum o danu Republike Srpske bio i osnovna tema sastanka predsjednika RS-a Milorada Dodika s ambasadorom Rusije u BiH Petrom Ivancovim. Milorad Dodik ruskom ambasadoru ponovio je da će referendum biti održan. Saglasan je s tim i ambasador Ivancov, koji je kazao da narod Republike Srpske ima pravo da putem referenduma iskaže svoj stav. Opozicione stranke smatraju da vladajuća koalicija nema snage da se nosi sa izazovom referenduma u Republici Srpskoj. Traže konkretnije akcije i veći pritisak Vašingtona i Brisela. Dok je Milorad Dodik najavljivao, potom otišao i korak dalje kada je u pitanju referendumu u RS-u, izostala je konkretna reakcija vladajuće koalicije, ukazuje opozicija. Pisanje ambasadorima u Bosni i Hercegovini te izražavanje zabrinutosti nije dovoljno, smatraju u opoziciji koja od vladajućih očekuje više u očuvanju državnog poretka. Ponovno stavljanje odluke Ustavnog suda BiH na odlučivanje, kažu, nije rješenje jer Ustavni sud nije debatni klub. Ovo je očigledno pokušaj da se prikaže kao da se nešto radi, a u stvari da se ništa ne uradi. Jer očito je da gospodin Izetbegović i SDA i gospodin Zvizdić nemaju odgovor na ovo što Dodik radi, da su izvarani i da je nakon sastanka u istočnom Sarajevu postalo jasno da Dodiku više ništa ne treba od Sarajeva. Miruje međunarodna zajednica, a SDP Bosne i Hercegovine otvoreno proziva OHR i PIK ukazujući na posljedice. Ukoliko zaista izostane njihova hitna reakcija u vezi s ovim, dakle, možemo smatrati da i oni prečutno podržavaju ovakav način kršenja Daytonskog mirovnog sporazuma. Referendum u RS-u neprihvatljiv je za HDZ 1990. Kažu, sve ovo vodi ka dezintegraciji Bosne i Hercegovine i upozoravaju. Referendum je vrlo ozbiljna instanca i institucija i da ne bi se smjela koristiti u predizborne svrhe za dobivanje što većeg broja glasova. Jer će se pojaviti težnja za koje kakvim referendumima. Pojavit će se težnja za ukidanjem Republike Srpske. Pojavit će se težnja među Hrvatima za nekim novim referendumom, za nekom trećom jedinicom. Ne ohrabruju, kažu, ni zaključci koalicionih partnera nakon jučerašnjeg sastanka prvenstveno SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Ja se bojim da ova aktualna koalicija nema snage da se iznese sa ovim prijetnjama neustavnim referendumom iz razloga što upravo dva lidera imaju dijametralno suprotne stavove. Oni apsolutno nisu ništa uradili osim par populističkih izjava. Znate da ćemo mi ovako, da ćemo mi onako. Sama izjava člana predsjedništva da treba pružiti ruku, da se treba dogovoriti. A šta treba se dogovoriti ako imamo instituciju koja se zove Ustavni sud Bosne i Hercegovine?
Razmimoilaženja i zategnuti odnosi SDA i HDZ-a BiH odrazili su se na rad izvršne i zakonodavne vlasti u federaciji. Nema ni naznaka kada bi mogle biti održane sjednice oba doma parlamenta. Ovim je parlament stavljen van snage, barem dok se ne pospreme odnosi među partnerima, kažu iz naše stranke. Ne samo da koči, nego vrlo je upitno u ovom pitanju da li parlament federacije, čak i ako se uspije nešto dogovoriti, može dalje raditi u ovakvom sastavu. Podsjećam vas da predsjednik i potpredsjednik federacije imaju ustavnu obavezu da raspuste parlament ako parlament ne funkcioniše. On u ovom trenutku ne funkcioniše. Zaključak da su se dogovorili, da će se dogovarati, opozicija ocjenjuje neozbiljnim. Ljetna pauza za sada je prividno prikrila krizu koja postoji među vladajućim. Hoće li to biti prevaziđeno narednih dana na najavljenim sastancima stranačkih lidera i resornih institucija? Savez za bolju budućnost zatražio je obustavljanje prodaje udjela Vlade Federacije u fabrici duhana Sarajevo, Sarajevo osiguranju i Bosnalijeku. Ukoliko ovaj zahtjev ne bude usvojen posredstvom resornog ministarstva i federalnog premijera Fadila Novalića, ovo će postati politički zahtjev prema drugim koalicionim partnerima, rekao je Fahrudin Radunčić, predsjednik SBB-a. Na prodaju udjela u ovim preduzećima Vlada Federacije se obavezala u pismu namjere MMF-u. Premijer Novalić danas nije komentarisao ovaj potez SBB-a koji je došao samo dan nakon sastanka Čović-Izetbegović-Radončić sa kojeg je poručeno da je koalicija stabilna, te stoga za sada nije jasno da li je riječ o novim neslaganjima među koalicionim partnerima. Ostalo je nekoliko vrijednih fabrika i mislimo da ovaj način kad se podcjenjuje ili knjigovodstveno lažno prikazuje velika vrijednost naše firme da bi bile praktično otete, treba zaustaviti. Ja u tom smislu očekujem apsolutnu saradnju SDA, SBB i vidjet ćemo šta će uraditi gospodin Novalić i nadležni ministar Đindić. Eksplozije i pucnjava čuju se večeras iz kampusa Američkog univerziteta u glavnom afganistanskom gradu Kabulu, u kojem su strano osoblje uz više stotina studenata blokirani nakon što su ih napali naoružani militanti. Još su oprečne informacije o broju žrtava, ali tamošnji mediji prenose da je ubijen najmanje jedan student, dok je 14 osoba ranjeno u napadu za koji se odgovornost pripisuje afganistanskim talibanima. Iz policije navode da se radi o složenom napadu te da su oko kampusa raspoređene specijalne snage. Predsjednik univerziteta Mark English rekao je da je u toku napad i da trenutno vrše procjenu situacije. Eksplozija se desila iza ove škole i onda su upali u univerzitet. Neko je pozvao jednog mladića, ovdje nam javi da je nekoliko ranjenih preminulo. Snage sigurnosti bi trebale pronaći način da uđu, u protivnom sve će ih poubijati. Sirijski pobunjenici su objavili da su uz pomoć turskih snaga oslobodili pogranični grad Jarablus od militanata ISIL-a nakon kratkotrajne ofanzive. Pripadnici ISIL-a su se povukli prema Al-Babu jugozapadno od Jarablusa, saopćeno je iz jedne od pobunjeničkih grupa koje su učestvovale u ofanzivi za oslobađanje tog grada na sjeveru Sirije uz granicu sa Turskom. Turska vojska je uz pomoć međunarodne koalicije rano jutros počela najveću vojnu operaciju u Siriji od početka sukoba prije 5 godina, šaljući tenkove i borbene avione da potisnu ISIL iz Jarablusa. Sjedinjene Države su u toj operaciji, nazvanoj Štit Eufrata, pružile obavještajnu, izviđačku i savjetodavnu pomoć. Još se ne zna hoće li penzioneri u Federaciji BiH izaći na dugo najavljivane proteste. Kako sada stvari stoje, na potezu je federalna vlada od koje penzioneri traže da u Zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju ugradi njihove zahtjeve. Vlada ima rok od 7 dana da se izjasni o zahtjevima, a definitivan stav o tome hoće li protesti biti održani usaglasit će svi kantonalni odbori Saveza udruženja penzionera. O ovome ćemo i u nastavku dnevnika. Gosti u studiju su Ređo Mehić i Mustafa Trakić, članovi izvršnog odbora Saveza udruženja penzionera u Federaciji. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik 3. Dobro večer, bolje vas naš. Gospodine Mehiću, uputili ste Vladi Federacije 7 zahtjeva. Evo da ponovimo šta ste tu tačno tražili od Vlade. Ako mi dozvolite prvo da se zahvalim ovoj kući na tako pomnoj brizi i praćenju naših problema, što je za svaku pohvalu. I drugo, da pozdravim sve naše članove u federaciji i da im obećamo nas dvojica da se izvršni odbor na čelu sa predsjednikom stvarno bori svim silama za njihova elementarna prava. Dobro, ajmo da kažemo. Što se tiče pitanja koja ste mi postavili, evo ja ću da kažem sljedeće.
Izvršni odbor Saveza udruženja penzionera u Federaciji je 11. ovog mjeseca održao svoju 20. sjednicu na kojoj je temeljito analizirao probleme u kojima se nalazi naša populacija i tada smo jednoglasno zaključili da zadnji put uputimo vladi osnovne elementarne zahtjeve na planu popravke materijalnog položaja penzionera. Tako je prvi zahtjev bio da se sredstva za isplatu penzija uplate bankama i pošti do 5. u mjesecu. A kad će banke isplatiti, neka to penzioneri biraju, ako nisu dobre, neki mijenjaju. Drugo, da se penzije zadrže na ovom nivou, da nema smanjenja, do usvajanja zakona. A onda po usvajanju novog zakona o PIU, da se usklađuju u skladu sa rastom društvenog proizvoda i sa rastom troškova života. Dalje. Sljedeće smo tražili da se obezbijedi isplata posmrtnina za naše umrle članove, jer to praktikuju sve zemlje svijeta, jer ne možete pokopati tog našeg rahmetlijeg pokojnika, tako su skromna primanja u porodicama itd. Sljedeće što smo tražili to obezbijeđenje sredstava za liječenje, odnosno rehabilitaciju u našim banjskim kliničkim centrima i to oni najtežih slučajeva, to isto tako praktikuju sve druge susjedne zemlje. I tražili smo da se naknade za naš humanitarni rad koji imamo u radu sa tim najugroženijim populacijama oslobode plaćanja poreza i doprinosa, jer mi to finansiramo iz članarine koju mi sami uplaćujemo. I na kraju tražili smo na planu obeštećenja populacije najstarije koja je 98. godine pretrpila smanjenje penzija 39%, da se njima na neki način amortizuje to smanjenje i da im se da 10% povećanje. Dobro. Gospodine Trakiću, kakav ste odgovor dobili od vlade, odnosno evo, ima li ikakve garancije da će ovi zahtjevi biti ispunjeni? Odgovor od vlade smo mi dobili, u stvari mi smo tražili od vlade garanciju. Dobro. A naša garancija je zahtijevala, znači garanciju vlade, sve što nam garantuje da to i ulazi u nacrt zakona koji ide u parlamentarnu proceduru. Jeste li dobili garanciju? Međutim, mi smo dobili samo pismeno izjašnjenje od vlade federacije i po nama mi smo danas zaključili da se neko igra sa nama. Kako izjašnjenje? Šta tu stoji? Po ovom izjašnjenju oni sve prihvataju što mi tražimo, ali nema da nije unešeno ono što, kako smo mi tražili, da to ide u taj nacrt zakona koji će ići u parlamentarnu proceduru. Znači, ovo je sve obećanje koje prethodi 4 obećanja. Nama je dosta obećanja. Dobro, gospodine Mehiću, hoće li penzioneri na proteste u septembru? Ovo nije kritika sredstava informiranja, neka to je pohvala. Ali vi stvarno idete za senzacionalnim vijestima. Vi samo uporno tražite hoće li biti protesti. Mi, penzioneri današnji u federaciji, smo ovu zemlju gradili, mi ne namjeravamo rušiti. Ovo je zadnji przaj. Vi ste sami najavili proteste, vapaj, ja vas vapaj, zato pitam. Vapaj, znači zadnji je. Međutim, mi ćemo pokušati srpiti sva moguća sredstva da ne dođe do protesta, znajući kakva je ekonomska, poslovno, politička situacija. Ove su godine izbori, najavljuju se neki referendumi itd. Prema tome, znači, ne mislimo da bilo kome zagoršavamo život. I mi pokušavamo da sa zadnjim atomom snage da izvučemo sve što možemo dobiti, a mi u stvari tražimo ona poštovanje elementarnih prava. Dobro, gospodine Trakiću, jesu li kantonalni odbori i Saveza udruženja penzionera složni u namjeri da budu održani protesti? Znači, danas nismo bili složni. Dobro. Zbog čega? Danas na vanrednoj sjednici izvršnog odbora Saveza, čiji sam ja član, a predsjednik sam kantonalnog Saveza udruženja penzionera ZEDO kantona, ponovo iste zahtjeve upućivamo vladi Federacije BiH. Znači, potpuno iste po nama. I nismo bili složni jer mi smo najavili proteste za 22. septembar. I fino smo rekli u našoj izjavi sa 11. 8. sa izvršnog odbora. Ukoliko vlada ne prihvati jedan od ovih 7 postavljenih zadataka da mi idemo u proteste. Danas smo došli u situaciju na izvršnom odboru da ponovo molimo vladu i tako da nismo bili jedinstveni. Ja nisam glasao za ove upućivanje ponovo zahtjeva i predsjednik iz Mostara. Dobro. Hoće li do 22. septembra još biti nekih sastanaka sa predstavnicima vlade?
Ako mene pitate, danas je, dakle, sa ovim izuzetcima od dva saveza, izvršni odbor zaključio da mi nismo poslali ponovo zahtjeve, nego smo ih pozvali samo da nam daju garancije na ovo što su jučer napisali. Da će ovo ući u nacrt zakona, jer više smo više puta provereni, više ne vjerujemo. I dali smo vladi rok od 7 dana da nam da pismene garancije da će ovo ući u nacrt zakona, odnosno kasnije u prijedlog zakona PIO i naći se u parlamentu u septembru. Ako ne dobijemo te garancije pisane, ostaje ovaj termin, mi ćemo odrediti ponovno na sljedećoj sjednici koja će biti vanredna, termin i mjesto održavanja protesta. Dobro, gospodine Trakiću, isplata penzija i dalje kasni. Šta očekujete od Vlade Federacije kada je u pitanju stanje penzijskog i invalidskog fonda koji zbog nedovoljnog priliva sredstava je u teškoj situaciji? U dogledno vrijeme ne očekujemo ništa bolje. Po našem mišljenju, ne moje, mišljenje moje baze, ovo je samo kupovina vremena dok prođu izbori. Strah nas je posle izbora šta će biti. Znači, strah me iznijeti svoje slutnje, ne moje slutnje, nego slutnje moje baze odakle ja dolazim. I danas smo i rekli, gore, ukoliko savez, ne želimo istupati iz konteksta saveza, a ujedno smo i samostalni savez. Na šta to slutite, šta očekujete? Isto ovako. Isto ovako, ovo smo pretpostavili 11.8. da ćemo dobiti ovakav odgovor i... Dakle, da vaši zahtjevi neće u biti ispunjeni? Pa, neće, 90% neće. Gospodine Mediću, evo šta vi očekujete? Koja bi bila vaša poruka predstavnicima Vlade Federacije? Predstavnicima? Vlade Federacije. Ovdje mi moramo biti veoma realni i iskreni do kraja reći. Deklarativno, od ovih 7 zahtjeva, vlada je njih svojim izrješenjem prihvatila 6. Nije prihvatila ovaj 7., a to je ovaj zahtjev naš da se obeštete penzioneri, penzionisani do 98. godine. Tu je rekla ako se stvore uslove u kasnijem periodu. Dakle, ja sam ipak optimista. Ja očekujem da će prevladati razum i da će se pokući iznaći sredstva i da vlada čini neke napore preko uprave porezne uprave, preko drugih inspekcija, da se naplate dugovi, da se spriječi rad, ekonomija na crno i tako dalje, puno tih drugih mjera i radnji koje su oni poduzeli. Dakle, mi očekujemo jednu ozbiljnost. Mi razumijemo kako se položaju nalaži vlada. Ali znači, isto tako i neko mora razumijeti nas. Mi smo na čelu jedne armije od 400.000 ljudi u veoma ugroženom položaju. I dakle, tražimo neko pomirujuće rješenje za jedne i druge. A stvarno su naši zahtjevi toliko skromni i toliko elementarni. Evo, nadamo se da će se riješiti vaši zahtjevi i svi problemi koje imate. Gospodo, hvala što ste učestvovali u emisiji. Hvala vama. Hvala vama. U teškoj situaciji su i radnici uništenih industrijskih preduzeća u Tuzlanskom kantonu. Oni su mirno protestovali ispred kantonalnih pravosudnih institucija. Radnici Tuzlanskog Polihema, Banovičkog Borca, Tuzlanske remont montaže te hotela Tuzla ponovo su zatražili da budu procesuirani odgovorni za pljačkašku privatizaciju i gašenje nekoliko hiljada radnih mjesta u Tuzlanskoj industriji koja su zatvorena u protekle 2 decenije. Najvjerojatnije da svi očekuju da ovi radnici Polihema nestanu, da pomru, da poliču pa da bi se nas riješili. Nas se neće riješiti. Evo mi šaljemo dopis da 5.9.2016. idemo formirati šatorsko naselje pred vladu federacije. Predlog vladi je da riješi naš radno-pravni status radnika koji stekli uslove za penziju od 2012. ili i radnika kojima treba pokrenuti stečaj u Borcu ili da nas riješe naših života jer ovo je više neizdrživo. Predstavnici Ministarstva komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine i općinske uprave u Odžaku izvršili su predaju kompletne dokumentacije investitorima, projektantima, izvođačima radova i nadzoru, čime su obavljene pripreme za početak izgradnje mosta u Svilaju. Sa BH strane to je negdje završetak, imamo još sa hrvatske strane da ovo isto obavimo, jer je to zajednički projekat dvije države. Prvoj sedmici septembra će biti potpuno spremno za početak radova. Općina Odžak je pripremila svu potrebnu dokumentaciju za početak radova i mi smo danas u situaciji da možemo sve ono što je od nas traženo da predamo.
Nastavljeno je suđenje u predmetu Fahrudin Radončić i drugi. Na poziv tužiteljstva BiH svjedočili su Jasmin Katanović i Mirza Hukeljić. Tanović je kao neuropsihijatar govorila o tretmanu Azre Sarić nakon smrti pacijenta Sabahudina Hukare i stresu koji je Sarić potom doživjela. Mirza Hukeljić, tužitelj u tužiteljstvu BiH, govorio je o poznanstvu sa Zijadom Hadžijahićem u vezi s nekim drugim slučajevima i interesiranju Hadžijahića o pokretanju eventualne istrage tužiteljstva BiH u vezi s okolnostima smrti Sabahudina Hukare. Hukeljić je istakao da o tome ne zna ništa. Nastavak suđenja najavljen je za 14. septembar. Delegacija Srpskog građanskog vijeća sa predsjednikom Miladinom Vidakovićem na čelu sastala se sa jerejom Čedomirom Đelmom u crkvi Svetog Preobraženja na Pofalićima. Tom prilikom je istaknuto da požar u jednoj prostoriji u crkvi ne može poremetiti duh tolerancije i zajedničkog mira u Sarajevu. U međuvremenu, Općinski sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor za Nedeljka Dragaša, koji je osumnjičen za izazivanje požara u magacinu crkve. Pritvor je određen zbog bojazni od bijega, s obzirom na to da osumnjičeni nema stalno mjesto boravka. Došli smo da podijelimo sa svećenicima i ostalim osobljem tugu i žalo što se ovo desilo u našem glavnom gradu, da uposlenicima i svim drugim vjernicima u gradu Sarajevu i šire izrazimo žaljenje i kažemo da će imati podršku Srpskog građanskog vijeća. U Gradačicu je otvoren 43. Međunarodni sajam poljoprivrede i prehrambene industrije Sajam šljive. Gradačički sajam jedna je od najstarijih sajamskih manifestacija u našoj zemlji. Trajat će do 28. augusta. Na ovogodišnjem sajmu poljoprivrede i prehrambene industrije sajmu šljive u Gradačcu okupila su se 302 izlagača iz zemlje i inozemstva. Većina njih su redovni učesnici sajma. Sajam je uvijek bio dobra prilika da pokažemo ono što trenutno imamo, čime trenutno raspolažemo, da sretnemo naše poslovne prijatelje, kupce naših proizvoda, i naravno da budemo prisutni u toku ovih stručnih seminara. Mi očekujemo naravno neke poslovne kontakte, vidjet ćemo postoje mogućnosti stranih poslovnih partnera u cilju proširenja našeg posla. No entuzijazam proizvođača, njihov lični angažman i sajmovi nisu dovoljni da bi poljoprivreda i poljoprivredni proizvođači u našoj zemlji konačno stali na svoje noge i bili jedan od nositelja razvoja. Neophodan je veći angažman vlasti. Naslijedili smo velika dugovanja i velike probleme u ovom resoru i postepeno stabiliziramo stanje. Naša zadaća je ispunjavanje uslova za tržište Evropske unije. Moramo težiti jedinstvenom tržištu, sistematski definisanim poticajima, usmjerenim ka našim strateškim proizvodima, to sam već kazao, kronišon i šljiva. Moramo raditi na povezivanju poljoprivrednih proizvođača kroz institucije. Na Gradačačkom sajmu je danas potpisan i sporazum o suradnji Tuzlanskog kantona i bolnice Čigota sa Zlatibora. U principu će da postigne jednu organizacionu bolju mogućnost i lakšu komunikaciju između nas i naših potencijalnih klijenata i korisnika. Tokom svih sajamskih dana planirane su naučno savjetovanje i okrugli stolovi na kojima će učestvovati poljoprivredni proizvođači i stručnjaci sa poljoprivrednih fakulteta iz Sarajeva, Banja Luke i Osijeka. Dio bosansko-hercegovačke olimpijske delegacije nakon igara u Riju vratio se u Sarajevo. Bosna i Hercegovina je i dalje bez medalje sa najveće sportske smotre, međutim u Olimpijskom komitetu su zadovoljni nastupima naših predstavnika u Brazilu. Ostatak ekipe u Sarajevo stiže večeras oko 23 sata. Mi moramo da budemo, sukladno uvjetima u kojima se razvija naš BH sport, da budemo zadovoljni. Na ovim olimpijskim igrama smo imali 11 naših sportaša. Naši sportaši su pokušali da ostvare najbolje rezultate. Nažalost, Amel Tuka nije uspio, ali sigurni smo da će Amel Tuka u narednim trkama sigurno nas obradovati sa svojim kvalitetnim rezultatima. Utisci sa olimpijade, naravno, bilo je prelijepo. Jedno veliko iskustvo za sve nas. Ja sam još mlada takmičarka i najavljam sljedeću olimpijadu da će biti još bolji
što se tiče svega i nadam se da će se uslovi pre svega popraviti. BH teniser Mirza Bašić nije se uspio plasirati u drugo kolo kvalifikacija za US Open. Poražen je od Rusa Karena Kačanova, trećeg nosioca u kvalifikacijama i trenutno 96. igrača svijeta sa 6-4 i 6-4. Za kraj pogledajte prognozu vremena za sljedeće dane. Sutra se u našoj zemlji očekuju vremenske prilike slične današnjim. Sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Vjetar će biti slab promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se od 11 do 17, na jugu do 22, a najviša dnevna od 22 do 28, u Hercegovini do 31 stepen. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura oko 13, a najviša dnevna oko 25 stepeni. U naredna tri dana meteorolozi najavljuju prilično stabilne vremenske prilike bez izrazitih oscilacija. U četvrtak, petak i subotu će preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. I dnevne temperature će porasti pa će na jugu zemlje dostizati 33 stepena. Kada je u pitanju biometeorološka prognoza, opća slika će se popraviti u cijeloj zemlji. Većina stanovništva će biti boljeg raspoloženja, a osobe osjetljive na promjenu vremena neće imati većih poteškoća. Nakon svježeg jutra, sa odmicanjem dana će biti sunčanije i ugodnije, uz ne suviše visoke temperature. Toliko o vremenu. Ugodna noć. Bilo je to sve u ovom izdanju trećeg dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Ugodno večer.